السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين واكتب لنا في هذه الدنيا حسنة وفي الآخرة إنا هدنا إليك قال عذابي يصيب به من أشاء ورحمتي وسعت كل شيء فسأكتبها للذين يتقون ويؤتون الزكاة والذين هم بآياتنا يؤمنون. Kaže, prijevod ovog ajeta glasi ovako: i na ovom svijetu i na drugom svijetu, ja Rabi, ti za nas odredi dobre stvari i mi se sigurno obraćamo sebi s pokajanjem. Allah kaže, moja kazna je takva da kome god želim ja ću tu osobu kazniti, a moja milost je takva da obuhvata sve. I Allah kaže, ja ću učiniti da ova milost bude za one ljude koji su bogobojazni, koji daju zekat i za one koji vjeruju u naše znakove. Husur kaže da Allah dželešanhu u pogledu svojih robova ima neobičnu stranu dobrotvornosti i dobroti i na drugom mjestu kaže, Allah kaže, moja milost obuhvata sve. Rahmet znači biti ljubazan, biti milostiv. I ovo značenje rahmet, da Allah prema svojim robovima se ophodi sa ljubaznošću i previđa njihove mahane i propuste i nema granice tome. I Allah dželešanu prema svojim robovima ima svoj ljubazan tretman prema svojim robovima i nema granice tome. To nije ograničeno. I ova odluka milosti Allahove, a njegov tretman prema robovima je toliki da obuhvata sve. U svojoj milosti, rahmenijatu i rahimijatu, oni su dio toga, milosti i samilosti, sažaljenju. I ovo je značenje ove milosti je da čak bez traženja on je stvorio jako mnogo stvari, a da ljudi čak nisu ništa tražili. Zatim rahimijat je od ona da oni ljudi
koji služe Allahov put i oni koji mole Allaha, onda rahimijat je manifestacija toga. Allah dželešanhu kaže ovdje: nije moj cilj da kažnjavam svoje robove. Jako je mnogo nerazumijevanja o ovoj stvari i pitaju ljudi zašto su ljudi kažnjeni, jesu ljudi stvoreni da budu kažnjeni. Ovo je njihovo nerazumijevanje. Allah dželešanu kaže: jeste, moja kazna i moj gnjev dolazi na onim ljudima koji zbog svojih loših dijela idu do najviše tačke, a i moja kazna je privremena stvar. I reforma je popravljanja i radi svrhe popravljanja dolazi položaj da kad ljudi u džehennemu će biti sudjelovati u mojoj milosti i njihova kazna će biti u neko vrijeme završena. Kazna džehennema je zbog njihovih loših dijela i onda to postoji sredstvo njihove reforme popravljanja i mi vidimo da ova kazna je jedan oblik popravljanja i povod za popravljanje. Ovaj period kazne je na neki način je milost. Međutim, Allah dželešanuhu, on je gospodar sudnjeg dana i gospodar nagrade. I kao takav, prividno, ljudi koji su grešnici, ljudi koji izgledaju tako, ovi ljudi koje vidimo, čak i ovi ljudi, oni su također omotani Allahovom milošću i on ih čak dozvoljava da odu bez kazne. Međutim, s ciljem da potakne i skrene pažnju na bogobojaznosti, Allah dželešanu kaže: moja milost obuhvata sve. I oni su ljudi koji će sigurno biti primaoci moje milosti, Allah kaže, koji su bogobojazni, koji daju zekat. I ovi ljudi također koji vjeruju u moje znakove koje je pokazao Allah, oni vjeruju u to. Tako da Allah dželešanu nam ovdje rekao kao pravo, ovi ljudi koji su bogobojazni slijede put bogobojaznosti i oni koji daju zekat i oni koji slijede Allahove naredbe i ispunjavaju kako treba o svojim djelima dužnosti i sa punim uvjerenjem oni postupaju prema ovim naredbama. I o znakovima Allahovim oni imaju potpuno vjerovanje u to. Allah kaže: ja ću sigurno umotati u svoju milost, čaša svoju milost. Na jednom mjestu Allah kaže, to jest u prevodu, Allahova milost je vrlo blizu onih ljudi koji su muhsin. Muhsin su oni ljudi koji u svim uvjetima završavaju posao kojim je povjeren. I oni ljudi koji vode brigu o svim zahtjevima bogobojaznosti i oni koji slijede naredbe Allahove i oni koji vjeruju u znakove Allahove u potpunosti i oni uvijek mole Allaha. Dakle, takvi ljudi su oni koji su omotani u grtač Allaha dželešanhu i Allahova milost će stići do njih. Zato mumin, musliman, vjernik treba postupati po naredbama Allaha dželešanhu na putu bogobojaznosti i da radi sve što može, koliko god može, i treba da nastoji da radi sve što može, i onda će tako osoba biti istinski vjernik. I također treba da se okoriste od ovog proglasa Allahovog, da kad je Allah kaže Allahova milost, moja milost, da za one ljude koji ispunjavaju naredbe Allahova ispunjavaju kako treba i nastoji da ih ispune, onda je Allahova milost blizu ovih ljudi. I Allah dželešanhu
je učinio ovu stvar na sebe obavezujućom i ovo je bilo zapisano, određeno za njih. I ako tako budete radili, onda širina moje milosti će vas omotati. Kako je milostiv naš Bog, naš Allah. I kako je onda moguće mi smo Allahovi robovi, kako rob može reći svom gospodaru ovo je moje pravo. Međutim, taj Bog Đelešanu koji je stvarao s nebesa i zemlje, on kaže ako budete slijedili put bogobojaznosti, budete postupali po mojim naredbama i budete vjerovali u moje znakove, u moje ajete, onda sigurno ćete postati zaslužni moje milosti. Ovdje Allah Đelešanuhu, prva stvar koju Allah spomenuo je bogobojaznost. I ako osoba ima istinsko shvatanje o bogobojaznosti od takve, onda druga djela i da bude savršen u drugim zahtjevima, to dolazi sa tim u tom. Na jednom mjestu obećan Mesija alejhi selam kaže: sve duhovne ljepote osobe je da, to jest onoga ko slijedi sve pute bogobojaznosti do najmanjih detalja, i znakovi prelijepog aspekta bogobojaznosti, oni su uvijek rezultat bogobojaznosti. Jasno je da amanet, povjerenje koje nam je Allah dao i da vodimo brigu o svim obavezama i obećanjima, treba da ih slijedimo kako treba i od glave do pete, da svi dijelovi tijela su tu i sposobnosti i moći i snaga, oči, ruke, stopala i drugi dijelovi tijela su tu i duhovno srce i druge sposobnosti i moral. Sve ove stvari su, koliko god je moguće, treba da ih koristimo u prikladno vrijeme i na prikladnom mjestu, na prikladan način. To je bogobojaznost. Ovo je naredba koju je Allah Đelešanuhu dao i treba to da radimo u skladu s tim. To je korištenje u prikladne načine. I da zaustavljamo svoje dijelove tijela od svega što je zabranjeno i da se čuvamo od skrivnih napada i treba da koristimo svoje dijelove tijela, treba da se zaštitimo od pogrešnog upotrebe. Šejtan kroz ove dijelove tijela i sposobnosti čovjekove uzrokuje unutrašnje napade. Unutar napada čovjeka, treba čovjek da bude pažljiv o tome. Ovo je ljepota ljudskih bića, jer samo onda mogu slijediti put bogobojaznosti u istinskom smislu riječi. I istinski će biti u stanju da se drži Allahovi naredbi. On je rekao, kao nasuprot drugima, da vodite također brigu o drugim ljudima. Ovo je način kroz koji će sva duhovna ljepota čovjeka je povezana s tim. Allah Đelešanu u časnom Kur'anu je spomenuo bogobojaznost takvu kao odjeću i kaže to je najbolja odjeća je časni Kur'an. To je u časnom Kur'anu. Ovo pokazuje na stvar da duhovna ljepota i ukras to je rezultat bogobojaznosti, a takva bogobojaznost znači da čovjek, osoba, treba da sam manet koji je Allah čovjeku dao i sve obaveze i zavjete koje je dao i sve povjerenje treba da prema Allahu i prema drugim ljudima treba da vodimo brigu o tome. To znači čak u najmanjim stvarima treba da udovoljimo, da se toga držimo i da idemo u svaki detalj tih stvari. I svaka stvar, koliko god je moguće za čovjeka, koliko god ima sposobnosti da čini, treba da slijedi sve ove stvari i postupa u skladu s tim. Tako da ovaj standard, ako osoba je u stanju da to postigne, onda je ovo stvar gdje Allahova milost postaje onda Allah se obavezao da će osoba učestvovati u Allahovoj milosti. Onda Allah Đelešanuhu je odredio da će ovi ljudi biti primaoci njegove milosti.
Kao što Allah rekao, jedan čovjek ne može zahtijevati ništa kao svoje pravo od Boga. Ovo je potpuno Allahova milost. Ovi dani kroz koji prolazimo su dani Ramazana. Ovo je još jedna sedmica zadnja ostala u pogledu koje časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: kad mjesec Ramazan dođe, vrata dženneta su otvorena, a vrata džehennema su zatvorena. I šejtan je zavezan u lance u ovom mjesecu. Samo muslimani se okoriste od ovog stanja. Samo oni ljudi se mogu koristiti koji istinski su vjernici. I oni slijede naredbe Allaha dželešanuhu. A sljedbenici šejtana, oni se ne zaustavljaju od činjenja smutnji. U svijetu je jako mnogo besmislica, uobičajeno se događaju i ne završavaju se u mjesecu Ramazan. Dakle, ove radosna vijest je za vjernike. Da i za one ljude koji slijede put bogobojaznosti. I Allahovom milošću i Allahovom sažaljenju i Allah dželešanuhu je za vas proširio, uvećao svoju milost više nego prije. I okoristite se od toga i nastojite da ispunite dužnosti prema Allahu dželešanuhu. I postupajte prema njegovim naredbama. I prema ispunjavanju dužnosti, podsjećam nas na ovu stvar, časni poslanik je jednom prilikom rekao da osoba koja ispunjava zahtjeve koji se traže i namjera za sevap i nagradu ako obavlja namaz i ibadet, onda svi njegovi grijesi budu oprošteni. I to je drugi izraz širine Allahove milosti. Da uradite jednu stvar, vi uradite jednu stvar, Allah kaže: ja ću vam do velikog stepena dati nagradu. I na jako mnogo načina i puteva manifestacija rahminijata i rahmanijata i rahmijata su bili pokazane. Međutim, sretni su jako ljudi koji zaista se koriste ovih dana Ramazana koji su preostali. Jer ovo je Allahovo davanje da on u zadnjim danima Ramazana je skrenuo pažnju da tražimo noć odredbe. Tako da može dobiti manifestaciju Allahove milosti više nego prije. Ovo nije naše pravo uopšte. Ovo je blagoslov od Allaha dželešanuhu. Tako da njegovi robovi, ovi ljudi, budu ohrabreni da dođu sve bliže Allahu. I ovo je također jedan aspekt širenja Allahove milosti. Onda je u jednom hadisu spomenuto da prvi 10 dana Ramazana su rahmet, milost, drugi dio je oprost, a treći dio Ramazana je kad Allah određuje izbavljenje od vatre. Kad u toliko mjeseca Ramazana postite, kad čovjek posti i slijedi Allahove naredbe više nego prije i uzdiže standard svog ibadeta i također popravlja svoju bogobojaznost, onda ta osoba bude omotana u Allahovu milost, ogrtač Allahove milosti, više nego ikada prije. I onda Allah dželešanu kaže: kad čovjek posti radi mene i radi mene se uzdržava čak od onih stvari koje su mu inače dozvoljene, onda ja lično postavim nagrada za tu osobu. Kad Allah dželešanu postavi nagrada, onda ovo je aranžman oprosta. I kad je tu aranžman oprosta, onda oprost i primanje pokajanja osobe je tu. I onda osoba bude izbavljena od kazne vatre. I on bude spašen od toga. Od vatre na ovom svijetu i također vatre na drugom svijetu. Međutim, uvjet je ovo: da čisto radi Allaha dželešanuhu postite
isto tako da postupate u skladu s naredbama. I onda ovi postupci trebaju postati stalni dio vašeg života. I u Allahovoj milosti onda će to postati sredstvo povod da na stalnoj osnovi budete umotane u čašaf Allahove milosti. U prvih 10 dana Ramazana Allahova milost poslije 10 dana ulazi u drugi dio i također u zadnjih 10 dana Ramazana. I stalno je sa osobom Allahova milost. Sve dotle dok njegovi postupci, u svojim postupcima on slijedi put bogobojaznosti i ima čvrstinu i ustrajnost vjeri skupa s tim. Sve ove stvari čini u skladu s tim. I slično tome, njegov makfiret nije samo za 10 srednjih dana. Zapravo on se nastavlja do kraja, čak izvan toga on se nastavlja sa osobom. I dokle god je osoba živa, to ostane sa njom, sa tom osobom. Onaj koji spaše osobu od kazne vatre i na ovaj način osoba nije spašena od vatre džehennema samo 10 dana, nego koristeći se od milosti Allaha dželešanuhu i traženjem oprosta od Allaha dželešanuhu. Kad tako bude prolazi kroz ovi zadnji dane Ramazana, čak i poslije toga će biti daleko od kazne vatre. Inače, ako poslije Ramazana, ako isti svjetovni poslove čovjek nastavi i udaljava se od bogobojaznosti, ostane daleko od bogobojaznosti i ne posvećuje pažnju Allahovim naredbama, i ako u tom bude slabosti i ne vodi računa o znakovima Allahovi, ako je takav slučaj, onda je to nešto na ovako, kao da osoba stvara sebi jedno sigurno sjedište ili gnjezdo i onda svojom rukom to pokvari. Tako da ovaj Ramazan je da uzmemo učešće i sudjelo Allahove milosti više nego prije. Ovo je sredstvo koje Allah dželešanuhu stvorio. I s ciljem da staknete blizinu Allahu dželešanuhu, ovo je sredstvo da postignete blizinu Allahu. Inače, niti milost Allahova je ograničena na nekoliko dana, niti njegov oprost je ograničen na nekoliko dana. I kao što je oprimanje ovih dova i izbavljenje od vatre također nije ograničeno na nekoliko dana ili na ograničeno vrijeme. Zbog toga treba da se zamislimo nad ovim stvarima i da stalno razmišljamo o tome u ovo doba i ovo vrijeme, na svakom koraku. Hazreti Mesih Maud alejhi selam nas je uputio kako možemo dobiti blizinu Allahu, steći blizinu Allahu i šta je stvarnost u vezi s tim. Kako možemo učestvovati u Allahovoj milosti i kako Allah dželešanu pravi aranžman da nas umota u svoju milost i kako nas Allah dželešanu blagoslovi i kako Allah dželešanu pravi aranžman za naš oprost i kako mi treba da se borimo da dobijemo Allahov oprost tako da postanemo, tako da to bude stalno s nama, da ostane s nama za stalno. I za ovu svrhu ja ću pročitati neke isječke iz pisanja obećanog Mesije. Hazret obećani Mesija alejhi selam kaže, objašnjajući ovaj ajet koji sam proučio, on kaže: Allah dželešanuhu kaže, kome god želim ja ću dati kaznu, a moja milost obuhvata sve. Tako za ove ljude, za one koji se uzdržavaju od svih pripisivanja drugova Allahu, od svih besmislica i onih koji daju zekat i oni koji vjeruju u naše znakove, Allah kaže, imaju savršenu vjeru, Allah kaže, ja ću pokazati milost takvim ljudima. Tako on je objasnio riječ takva u 3 sva, da se uzdržimo od pripisivanja drugova Allahu, da se uzdržimo od nevjerovanja i također da odbacimo sve besmislice. Sada u ovo vrijeme na svakom koraku u našem životu aranžmani za ovu besmislenost i loše stvari su svuda na televiziji, na internetu, na medijima također.
Ove stvari su uobičajene. Tako da Huzur kaže, svi prljavi programi koji oni pokazuju, tako s ciljem da se svega toga uzdržite, za to se traži da bi postali bliži Allahu. Ljudi ustaju rano ujutro da započnu post. Isto tako je tu aranžman. Dakle, ima mnogo ljudi koji možda u toku ovih dana možda ne gledaju ove programe u tolikoj mjeri ili su daleko od ovih besmislica, gluposti. Međutim, stvari u tome da se treba zastalno da uzdržimo od tih stvari, to je zadatak. Ove stvari, pogotovo kod omladine, ponekad i stariji ljudi, ovo truje umove ovih ljudi i skvari njihov moral i udaljava ih od vjere. Tako da je ovo stvar o kojoj svaki Ahmedi treba da obrati pažnju i treba da predano radite za to. I prikladno ispravna upotreba ovih svojih sposobnosti treba da bude, da ih koristite prikladno. Onda na jedno mjesto obećani Mesija kaže, ovaj ajet pokazuje da milost Allahova je široko raširenja, a Allahova srdžba je u određenim situacijama. Da kad ljudi prekrše Allahove naredbe, onda Allahova srdžba dolazi. I kad Allah dželešanu kažnjava nekoga, to je zbog toga što ta osoba je izašla izvan Allahovih pravila. Kao što se dogodi. I ova kazna je također u svrhu popravljanja. I konačno Allahova milost prevladava. U svakom slučaju treba biti jasno da Allahova srdžba, ako je tu, obećan Mesija kaže, ako neko postane primaoc Allahove srdžbe, ali nakon Allahova srdžba sruči, to je zbog činjenice da je on prešao granice u udaljavanju od Allahovih pravila i naloga. Onda uprkos ove stvari Allah dželešanuhu je proširio svoju milost u potpuno, pa ipak ta osoba, na tu osobu se sručuje Allahova srdžba, onda obično se kaže na jednom mjestu, kad je dato upozorenje, ne je dato obećanje, međutim Al-Đelešanu kaže da zbog njegove čistoće Allah dođe u stanje da mora kazniti nekoga, međutim kad osoba kroz dove i kroz plać i jecanje ispunjava zahtjeve te stvari, onda zahtjev Allahove milosti nadvladava Allahovu srdžbu. I Allahova srdžba bude prekrivena milošću. Ovo je značenje ovog ajeta. To jest u prevodu. Rahmeti sam. Allah kaže, moja milost će nadvladati moju srdžbu. Kad čovjek se kaje i traži oprost od Allaha i plače i jeca i moli Allaha dželešanu, upućuje mu dove i molbe. I kad on ispuni zahtjeve ovoga i onda Allah kaže, onda se okrenite Allahu. On nije rekao da je obaveza da kazni čovjeka. Ono što Allah odredio je milost za ljude. I njegova milost je nešto što nadvladava zahtjeve njegovi srdžbe. I srdžba i ljutnja Allahova je skrivena ili prekrivena bude milošću. I onda on kaže, šta je značenje privlačenja Allahove milosti? To je pokajanje i stihvar, traženje oprošta. I šta je značenje toga? I šta je stvarnost toga? On kaže, istikfar, istinsko značenje istikfara je da molite Allaha dželešanuhu da bilo koja slabost ne bude u vama i da molimo Allaha da vam Allah dadne pomoć i potporu i da molite Allaha da vas čuva pod svojom zaštitom i da ako ima ikakvu slabost u ljudima, ljudi su slabi
i da te slabosti onda ne postanu vidljive. I ljudska priroda, Allah dželešanu u svojoj moći daje pomoć tome, ljudskoj prirodi, i čovjek onda bude u stanju da se uzdrži od toga da čini grijehe. Ovaj svijet iz Gafar znači prekrivanje. Značenje je znači da Allah dželešanu u svojoj moći osoba koja traži oprost, onaj koji čini istikvari traži oprost, prirodne slabosti i od druge slabosti, sve onda te slabosti budu, Allah prekrije sve te slabosti. Zbog ovih slabosti od čovjek čini grijehe i Allah daje onda čovjeku snagu da ih ne čini. Poslije toga općenito značenje je prošireno i ovo značenje također da Allah dželešanu prekriva grijehe koje čovjek već počinio. I šta god je čovjek već učinio, Allah to prekriva. I Allah štiti osobu od zlih posljedica toga i također kazne koja možda dođe kao rezultat toga. Međutim, stvarno istinsko značenje je da Allah dželešanu svojom Božjom moći, da osobi koja traži oprost, Allah dželešanu spašava tu osobu od prirodnih slabosti i on im daje snagu svojom moći, daje im znanje svog znanja i od svog svjetla daje svjetlo ovim ljudima. Jer Allah dželešanu nakon stvaranja čovjeka nije napustio čovjeka samog, nije ga ostavio, nego kao stvaraoc ljudi i svih sposobnosti unutrašnjih i vanjskih, on je stvaralac svega, toga slično tome. On je kajum za osobu, to znači on daje potporu svemu onom što je on stvorio kao čovjek. Dakle, kada je ime Božje kajum, da je on potpomagač, on daje potporu i pomoć ljudskim bićima i osposobljava i da to održi tako. Zato je neophodno za osobu da, pošto je on stvoren od atributa Božji stvaranja, Allahov znak je kajumijan, potpora treba da bude manifestovana u tome. Allah je stvorio ljude i nije ih ostavio same. On je također kajum, onaj koji potpomaže. Tako da rađanje čovjeka je u skladu sa zakonom prirode. Iako je Allah dželešanu stvorio ljude i njegovo rađanje uz Allahovom naredbom, međutim uz Allahovu naredbu napor i kako god je zakon Allah odredio, čovjek treba da prođe kroz taj proces i kroz taj zakon. Tako on kaže, stvaranje ljudi, napor sa strane ljudi i on rezultat toga, Allah poslije toga stvara rezultat toga. Tako da je neophodno da slijedimo naredbe Allaha dželešanu i da slijedimo ove naredbe i ovaj atribut kajumijata potpore i pomoći također treba biti manifestovan i pokazan i osoba treba da nastoji da steknete u pomoć ovog atributa. I s ciljem da slijedite naredbe Allaha treba da činite ibadeti, namaz i tražite oprost i posjetite pažnju tome. Tako da Allah dželešanu ovaj njegov atribut kajumijata, prizivajući ovaj atribut, Allah čovjeku daje moć kroz koju osoba bude u stanju da slijedi naredbe Allaha dželešanu. I onda u daljem objašnjenju obećani Mesija kaže da zato za ljudska bića je prirodan zahtjev, ovaj istikvar se traži i radi ovoga je Allah naradio i kaže u Kur'anu Allahu la ilaha illa el hayyul qayyum, da je Allah dželešanu stvaralac i pomagač. Kad je osoba stvorena, onda zadatak stvaranja je završen, ali zadatak potpore nije završen. I onda atribut taj potpore je uz Allah, kad je osoba stvorena kajumijat, atribut kajumijat tu, i zato stalno treba da tražimo pomoć od tog atributa i pomoć Allahu. S ciljem da dobijete korist od ovog atributa, neprestano trebate činiti istikva, traženje oprosta. Dakle, blagoslov je povezan sa svakim Allahovim atributom i istikvar je tu da dobijete korist od tog kajumijata, Allahove pomoći, potpore. Onda istikvar je
da dobijete dobrotvornost od toga atributa kometa, ako hoćete da se koristite od toga, onda treba da činite istikvar i tražite oprost od Allaha. I sposobnosti i mogućnosti Allahove koje je Allah dao ljudima i moći i snaga koje im je Allah dao, sve ove stvari Allah dželešanuhu daje čovjeku snagu da slijedi sve ove atribute. I on kaže u suri Al-Fatih, jake nabdove, jake nestin, spomenuto je, o Allahu mi tebe obožavamo i od tebe samo tražimo pomoć. Da tvoj kajumijat i rabubijat, ovi atributi Allahovi, da dođu nama u pomoć i da nas zaustave, da ne posrnemo i da ne bude nikakve slabosti kod nas, da ne budemo u stanju da ne činimo ibadet. Ovo je temeljna stvar koju uvijek treba da imamo na umu i da kažemo, da Allah dželešanu kaže, moja milost prekriva i omotava sve. Dakle, šta god hoćete možete raditi i poslije toga tražiti oprost, to nije ispravno. Ovo nije neispravno. Allah dželešanu daje milost onim ljudima koji slijede njegove naredbe i drže ih se i traže oprost od Allaha uz to. Dakle, dalje objašnjavajući značaj istikvara, obećani Mesija kaže da ima nekih ljudi da znaju šta je grijeh, ima nekih ljudi koji ne znaju šta i oni čine grijeh i potpuno su bezosjećajni ljudi. I ovi ljudi ponekad čine greškom, ne znaju da su počinili grijeh. I zato Allah dželešanu napravio aranžman da stalno tražimo oprost, da osoba za sve grijehe, bilo da su vanjski i unutrašnji, čovjek zna o njima ili ne, i ruke, noge, jezik, nos, uši, oči, svi čine grijehe i treba tražimo oprost za sve vrste grijeha koje ove naši dijelovi tijela počini i nijedno. I za svaki dio tijela trebamo tražiti oprost. I on kaže, treba da učimo dova Adem alejselama. To jest ova dova Adem alejselama je jedan put prihvaćena kod Allaha. Znači, o moj Allahu, ja sam griješio svoju dušu. Ako nam ti ne oprostiš i ne pokažeš nam milost, onda ćemo biti među gubitnicima. Ova dova, on kaže, ovu dovu je Allah dželešanu primio. Nemojte trošiti svoj život drugačije. I osoba koja uvijek to pamti i vodi računa o tom, nije moguće da onda bude uhvaćena u kušnjama koji su izvan njegove mogućnosti. Ja nijedna kušnja ne dolazi bez Allahovog odobrenja. On je rekao, kao što je Allah objavio ovo, dakle, sim da dođete u zaštitu Allaha i dobijete njegovu pomoć i da dobijete njegovu milost, treba da uložite napred, činite istikvar, to je neophodno. Onda Huzur kaže istikvar i traženje oprosta i pokajanje. Ove dvije riječi su iskorištene da se napravi razlika između ovo dvoje. Obećana Mesija objašnjava, kaže istikvar i teoba su dvije stvari. Istikvar je traženje oprosta i pokajanje. Istikvar u jednom stvarima ima prednost, a u drugom, jer prije svega traženje oprosta je prije pokajanja, jer to je moć koja se traži od Allaha s ciljem da se uzdržimo od grijeha i da tražimo Allahovu uputu i pomoć. Tako da osoba može biti u stanju da se uzdrži od svih grijeha, a toba, pokajanje, je da stane na svoje noge.
To znači, kad ste spašeni od grijeha, onda zastalno, na stalnoj osnovi, treba da se držite tog položaja. I onda molite Allah za oprost i onda da budete čvrsto ukorijenjeni u tom i da stanite na svojim nogama. I to je stvar teube pokajanja. Tako da ova dova pokajanja je u svrhu da oprost, molba Allahu da nas osposobi da se držimo toga i da nas izbavi od vatre, ako nam Allah dadne izbavljenje, i da to izbavljenje bude zastalno i ne na jedan naš postupak ili što god smo uradili, sve stvari zajedno, u svim ovim stvarima, da ne bude ništa što može da vas povridi i da dođemo u takav položaj i onda da činimo pokajanje i istikvar i vetubu eleke, da se okrećemo Allahu, da nas osposobi da budemo ustrajni i čvrsti u tome. Da budemo potpuno daleko od grijeha i također da tražimo stalno Allahov oprost. Isto tako da budemo izbavljeni od kazne vatre. I on kaže, ovo je Allahova tradicija, kad osoba traži od Allaha to, onda Allah ga ojačava i kroz tu moć onda čovjek je u stanju da stoji na svojim nogama. I imat će moć da čini dobra djela, a ne, ime toga je vetubu i leke, okreće se Allahu. I on je rekao, teoba, sposobnost bude postignuta posle istikvara. Ako nema istikvara, onda zapamtite da sposobnost činjenja tobe napusti čovjeka. Ako tako činite istikvar i onda se kajete, rezultat će biti, to jest u prevodu, da će Allah dželešanu za ograničeno vrijeme vam dati najbolju opskrbu i za taj period. I Allahova tradicija je da ako istikvar i teoba obave stvari budu tu, vi ćete dobiti svoj položaj, visok položaj. Za svako osjećaj ima krug i treba da postignete sve više i više položaja. I svaka osoba, Nebi Sidik, Resulin, Šedik i ovi položaj, ali koji god je položaj Allah utvrdio i koji god položaj osoba hoće da postigne, treba da radite naporno da to postignete, a to je kroz istikvar i teobu. Objašnjavajući riječ teoba dalje, obećana misija kaže, treba da bude jasno da teoba znači da se okrenete, da se vratite natrag. To je spomenuto ime Allahovo tevab, da on se vraća stalno ljudima. To znači da kad osoba napusti grijeh i vrlo iskreno se okrene Allahu, onda Allah dželešanu dolazi čovjeku, tom osobi više nego prije. Ovo je u skladu sa zakonom prirode, da kad Allah dželešanu za ljude, kad je stavio ovu stvar u prirodu ljudskih bića, da kad osoba iskreno okreće se nekome drugom, njegovo srce je meko prema toj osobi. Kako onda može biti da osoba koja iskreno se okreće Allahu dželešanu, skromno i ponizno, da Allah dželešanu se njemu ne okrene. Allah dželešanu koji je vrlo milostiv, vrlo sažaljiv, kad se on okreće toj osobi mnogo više, i zato je u Kur'anu Allah ima vreme Tevabu Rahim, da se on često vraća ljudima. Dakle, kad se osoba kaje i kad ima tugu u srcu i onda kad te sposobnosti osoba pokaže, onda Allah dželešanu se okreće toj osobi sa milošću i oprostom. I ako nema oprosta i milosti, niko ne može biti izbavljen. I ja onim ljudima koji ne misle o ovim stvarima i samo ovise o svojim vlastitim postupcima i misle mi trebamo sve steći kroz svoje postupke. Međutim, kao što Allah dželešanu, onaj Allah i Bog koji je stvorio bezbroj blagoslova, bez ikakvog postupka, bez ikakvog što ljudi čine.
Je li onda Allahov put da osoba koja je po prirodi slaba od svoje slabosti, uprkos toga se obraća Allahu i okreće se Allahu kao da je potpuno mrtav i kao da skine prljavu odjeću, okrene se Allahu, zar onda se neće Allah vratiti takvoj osobi? Je li to zakon prirode? Sigurno nije. I on odgovara ovim ljudima i kaže, oni ljudi koji govore, oni kažu da se Allah ne obraća ljudima s milošću. Međutim, kad osoba čini ibadet i istikvar, iako od sebe napravi kao da je mrtav čovjek, potpuno se pokori Allahu i kao da odbaci čvrsto odjeću prljavih dijela i obraća se Allahu i kao da gori u vatri ljubav prema Allahu, a da ipak Allah ne obrati pažnju na tog čovjeka. Tako misle ljudi koji su potpuni lažovi. I neka Allahovo prokletstvo bude i nad takvim ljudima koji tako misle. On kaže, ovo je nemoguće da osoba obavi svoju dužnost, čini svoju dužnost, a da Allah dželešanhu mu ne dade ništa za nagradu. Ovo je protiv Allahovog položaja. Allahov proglas i Allah kaže, moja milost obuhvata sve. Ovo je protiv Allahovog zakona. Kao što sam rekao, ovaj proglas kada Allah kaže, to onda protiv Allahovog proglasa kad kaže moja milost je jako široka. Ali osoba mora da ispuni svoje dužnosti. Treba da čini toliko kao da je umro, kao da je mrtav, kao da nečistaj odjeću potpuno zbaci sa sebe i postane čist. I on kao da izgara u vatri ljubavi prema Allahu. Ako su te stvari tu, obećana Mesija kaže, ovo su vrlo važne stvari koje treba da uzmete u obzir i razmotrite, onda Allah dželešanu će se okrenuti toj osobi na takav način da ta osoba ne može to čak ne zamisliti o tome. Tako da je ovo standard traženja pokajanja koji uzrokuje da milost Allahova dođe toj osobi. I to čini osobu zaslužnom Allahove milosti. I ovo je pravu odgovornost odgovor koji je Allah da uzeo na sebe tu dužnost. On je spomenuo uvjete istinskog pokajanja, s tim da to dobijemo. Šta osoba treba da radi i na koji način? I on kaže, za istinsko pokajanje su 3 uvjeta. Prva stvar je da čovjek treba da očisti svoj od svih ovih stvari u koje se upuštao. I ovo ne može biti učinjeno pri momenta kad sebi ne napravi u umu vrlo ružne slike o tim grijesima. Ako to budete učinili i onda protiv toga oslikate strašnu stvar, prezrivu sliku o tim grijesima, samo onda ćete uvidjeti to. Dakle, treba da potpuno odbacite potpuni koncept grijeha iz svojeg uma, od ovih stvari. I element nezadovoljstva i mržnje treba biti stvoreno prema ovim grijesima. I sve. I drugo, treba da bude pokajanje i stid kad god se dogodi nešto radite pogrešno i da budete podsjećeni o nekim stvarima, da vas neko podsjeti o nečemu lošim, da odmah osjećate pokajanje i stid. I to treba da dođe osobi na um. I ove poroke i privlačnosti treba da zna da su privremeni i da će uništiti njegov život, da čovjek toga bude svjestan. I određeno vrijeme sve ove stvari će nestati. Ovo su privremeni užici. Drugim riječima, misao njegove savjesti je unutar njega i šta god je njemu bilo privučeno, svaki put u podsvijesti
nešto govori o sebi, to je loše i ovo ako je ovako razmišljanje prisutno i vi slušate svoj unutrašnji glas sebe, onda ćete postepeno biti u stanju da se uzdržite od poroka. I treća stvar je da treba da bude odlučnost, vrlo čvrsta odlučnost i obećanje da nećete se približiti ovim stvarima. I onda treba da budete čvrsti i ustrajni u tome i da imate snažnu volju za to. I onda će ovi poroci biti uklonjeni. Umjesto ovoga doći će dobre stvari. I on je rekao, kad ovi nečisto odijelo koje imate, kad to odbacite, to je značenje toga. Treba da uložite određene napore i budite čvrsti u tome, s čvrstom voljom. I onda ćete dobiti Allahovu milost. Istikvar i teoba, oba stvari traženja oprosta i pokajanja. I isto tako da budete zaštićeni od vatri džehennema. Ovo nije nešto dodatno i nije samo povezano sa životom na ahiretu. Zapravo ovo je nešto i za ovaj život je da budući za popravljanje i na ovom životu i na budućem ljudi postignu stvarni napredak. Takve ljudi, vidite u Kur'anu Allah kaže Rabbena atina fid dunija hasanatan wa fil ahireti hasanatan wa qina azaban. O Allahu, naš gospodaru, u ovom životu daj nam sredstva udobnosti i također na budućem životu i podari nam blagoslove i naklonost i zaštiti nas od vatri kazni. I prvo je Allah dželešanu istakao riječ Rabbena koja ukazuje na pokajanje, što znači da drugi bogovi koje osoba možda napravila u sebi, on će pobjeći od toga i prihvatiti vrlo nježno osjećanje u srcu. I bez tog nježnog osjećanja u srcu ne može reći, ako ne postigne mehkoću da izgovara Rabbena, nije to samo riječima, nego da zaista od srca to osoba kaže. Neki ljudi prividno koriste ovu riječ i izgovaraju ovu riječ, međutim stvarnost ove dove molbe je kad to dolazi iz dubine čovjekovog srca. I onda ovo je proces da postepeno čovjek ide nagore. Ovo su sredstva. Ljudi čine svoja vlastita sredstva i planove i ovise o tome. Ako se hvalisaju o svojoj moći koju imaju i ako su vrlo ponosni o svojoj ljepoti i imetku, ovo su stvari kao bogovi u čovjeku. Jako je mnogo stvari vezani za čovjekov život. Ako osoba napusti sve ove stvari i mrzi i onda krene se Allahu i pokori se Allahu i moli Allahu i izgovara riječ Rabbena, o moj Allahu, punog srca nemira i on tako poziva Allaha. Ukoliko nije tako, onda ne može postići ovaj cilj. Međutim, kad je ovakva stanja gdje se duša topi, kad osoba dobiva pomoć Allahu, kad kaže Rabbena, o naš gospodaru, ti si stvarni gospodar. I mi smo zbog svojih grešaka lutali tamo i ovamo. Sve ove idoli i laži koje smo napravili, ja sam napustio sve ove stvari. Vrlo istinski priznajem da sam tvoj rob, o moj gospodar. I osim toga teško je učiniti da bude vam Allah gospodar. Ako ne napustite misli o lažnim bogovima. Neki ljudi učinili su svoje lažne bogove i lažu i ne mogu živjeti bez laži. Neki ljudi, kradljivci i ovi koji obijaju, oni ne mogu da se pokaju i kažu bez toga da im nema drugog sredstva opskrbe. Ovo su njihovi bogovi i njihovi. Ovi ljudi koji onda ovise o svojim vlastitim naporima i onom što čine, ovi ljudi ne nalaze nikakvu potrebu da traže pomoć Allahu. Jedina osoba koja treba pomoć je onaj za koje budu sva vrata zatvorena i onda dolazi ova dova o Rabbena, o naš gospodar. Ovo je posao onih ljudi koji istinski vjeruju da je Allah dželešanu njihov zaista istinski gospodar i čvrsto vjeruju da sva druga sredstva su potpuno beznačajna
I da nije vatra džehennema na sudnjem danu, nego čak na ovom životu, ako osoba dođe do starijih godina i on vidi da ima ovdje jako velika vrsta, mnogo vrsta vatre i ljudi iskusi da razne vatre postoje, razne vrste kažnje kao krv, strah, suša, glad, poraz, poniženje, jako mnogo, hiljade stvari su prisutni. Zatim od djece, potomaka, djece, žene, članova porodice, sve ove stvari su kao vatra. I musliman moli Allaha dželešanhu, molim te, zaštiti nas od svih ovih vatri. Kad smo se uhvatili za tvoju ruku, zaštiti nas od svih ovih stvari. I sve ove stvari koji su kao vatra za ljude, da budemo zaštićeni od toga. Obećani Mesija alejhi selam jedan put rekao zajednici. Naša zajednica treba da moli Allah Rabbena atina fid dunija hasanatan wa fil ahireti hasanatan wa qina azaban. Ovu treba da stalno ponavljate, treba da obratite pažnju na ovu dovu, tako da Allah dželešanhu nas uzme u svoju zaštitu i da nas zaštiti od svih vrsta vatri, da nas Allah zaštiti od svega. Obećani Mesija alejhi selam kaže u časnom Kur'anu, Allah dželešanhu je spomenuo, kratki sadržaj toga je: o moji robovi, nikad nemojte biti razočarani mnome. Ja sam milostiv, ja prekrivam grijehe i pokazujem milost svim ljudima. I niko ne može pokazati milost prema vama kako ja pokazujem. Vi mene volite više od svega drugog, jer ja imam svoju ljubav veću prema vama nego bilo kod druga. Ako dođete meni, oprostit vam sve grijehe, ako se pokajete, ja ću to prihvatiti. I ako dođete meni polako, onda ću ja doći vama trčeći. I ako osoba koja traži mene, naći će me. I osoba koja se meni obrati, on će naći moja vrata otvorim. Za ljude koji se kaju, ja opraštam grijehe, ovi ljudi čak da su velika kobrda. Moja milost je velika. Moja srdžba je manja, jer vi ste moje stvaranje i ja sam vas stvorio. Zato moja milost obuhvata sve vas. Da nas Allah dželešanhu osposobi da budemo u stanju da idemo ka Allahu čistog srca i da dobijemo njegovu bogobojaznost i da u svojoj vjeri i uvjerenju uvećamo svoju vjeru i uvjerenje i da cijelo vrijeme uzimamo učešće od njegove milosti, da nikad ne dođe vrijeme da budemo lišeni njegove milosti zbog naših loših dijela, da postanemo primaoci njegove srdžbe, da Allah dželešanhu uvijek pazi na nas očima milosti i ljubaznosti. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.